Sa naše strane smo procijenili da je neophodno da Razvojna banka bude prisutna u svih 10 kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine, ona je trenutno prisutna u 7 kantona i cijenimo da bi to bilo značajno za Bosansko-Podrinjski kanton, Srednjobosanski i Zapadno-Hercegovački, u kojima trenutno nemamo svoje organizacione jedinice i poslovnice, i kako bi sebe učinili dostupnijim kako vladama kantona, tako prije svega privrednicima i obrtnicima i poljoprivrednicima s ovog kantona. Danas smo evo dobili, da tako kažem, punu podršku i na bazi argumenata i činjenica vjetar u leđa da istrajemo ovoj inicijativi da se otvori poslovnica Razvojne banke u Goraždu. Ovu današnju posjetu ocjenjujem jako značajnom za prije svega privredu Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Ovom prilikom želim se zahvaliti Upravi Razvojne banke na čelu sa njenim predsjednikom gospodinom Fejzićem, što su na upravi donijeli zaključak kojim su obuhvatili Bosansko-Podrinjski kanton u smislu da to bude jedan od kantona unutar Federacije Bosne i Hercegovine gdje će se otvoriti poslovnica Razvojne banke. Vi ste upoznati da je to banka koja prije svega je oslonjena na podršku i pomoć privredi na cijeloj teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine, a s obzirom da je Bosansko-Podrinjski kanton kantonu koji ima razvijenu privredu, ali koju je potrebna i dodatna podrška, mi zaista smatramo da će otvaranjem poslovnice i plasiranjem svih onih kreditnih linija koji ide u pravcu podrške privredi, ovaj kanton dobiti prijeko potreban kapital koji je neophodan za dodatni razvoj privrednih subjekata koji egzistiraju na ovom području. Mi kao vlada smo ohrabreni činjenicom što se to dešava upravo mandatu ove vlade koja je dosta okrenuta ka podršci privredi i privrednim subjektima, pogotovo u vrijeme pandemije COVID-19 kada je njihovo poslovanje ugroženo.